U organizaciji samostalnog sindikata radnika Rudnika Federacije BiH u subotu 24. septembra u Lukavcu će biti održano tradicionalno sportsko takmičenje rudara Rudarijada 2016. Takmičari i takmičarke iz svih rudnika Federacije BiH pokazat će svoje umijeće u pikadu, malom nogometu, odbojci, stonom tenisu, šahu i potezanju konopca. Upravni odbor samostalnog sindikata radnika Rudnika Federacije Bosne i Hercegovine je usvojio odluku da se tradicionalne radničke i sportske igre pod nazivom Rudarijada 2016. ove godine održe u Lukavcu. Mene lično raduje činjenica da je od strane upravnog odbora donešena jedna takva odluka. Hajde da kažem da nas par u upravnom odboru je imalo želju da jedne godine te radničke i sportske igre dovede u Lukavac. Učešće na tim radničkim i sportskim igrama će uzeti uposleni iz svih rudnika uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine, tako da očekujemo da učešće u 6 takmičarskih disciplina uzme nešto preko 320 takmičara, a mi očekujemo oko 450 radnika rudnika uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine iz svih rudnika. Iza sebe su, kako istakao Sinan Husić, predsjednik sindikata radnika Rudnika Federacije BiH, imali veoma tešku godinu. Međutim, s druge strane, vjeruju da dolaze bolji dani za sve uposlenike u oblasti rudarstva Federacije BiH. Jako teška godina, ali međutim, evo, svjedočili ste ovih dana da nije bilo te tragične nesreće u rudniku Mrkog uglja Breza u Brezi, u kojoj je život izgubio jedan naš mlad, jako mlad kolega, izvanredan mlad čovjek. Mi na određen način bi imali razloga i za zadovoljstvo. Potpisan je jedan, može se kazati po reakciji sa terena, kvalitetan kolektivni ugovor za uposlene u oblasti rudarstva u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovih dana se realiziraju projekti nabavke opreme za određene rudnike uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine, koja će sigurno humanizirati i modernizirati rad u nekim rudnika. Potpisuju se ugovori isto tako za nabavku savremene opreme za izvođenje rudarskih radova u podzemnoj eksploataciji uglja u određenim rudnicima. Sve nas to u sindikatu radnika Rudnika Federacije Bosne i Hercegovine raduje, jer naša osnovina našeg tog sindikalnog djelovanja jeste zahtjev za sigurnije i humanije uslove rada kako u podzemnoj, tako i u površinskoj eksploataciji uglja. Ono sa čime mi na određen način i određen mjer nismo do kraja zadovoljni jeste da u rudnicima uglja Krijeka u Tuzli nemamo još uvijek do kraja realizaciju tih po nama kapitalnih projekata, kao što su prva etaža rudnika Šikulje, rejon Čajića, odlagalište rudnika Dubrave i svakako nabavka novog širokog čela za jamu Mramor u Mramoru, ali evo nadamo se da ćemo do kraja ove godine u potpunosti definisati način realizacije tih jako bitnih projekata za rudnike uglja Krijeka u Tuzli. Stvaranje boljih uslova za rad u rudniku, a samim tim i poboljšanje standarda rudara uz analizu tekuće godine, bit će riječi tokom ovogodišnje rudarijade, na kojoj se ujedno kreiraju planovi rada od najnižeg do najvišeg nivoa sindikalnog organizovanja za naredni period.